Specijalno vozilo za brze intervencije pomoći će službi zaštite i spašavanja da brže i efikasnije reaguju prilikom udesa ili požara. Ovo vozilo je, prema riječima gradonačelnika prijestolnice Cetinje Aleksandra Kašćelana, obezbijeđeno iz kapitalnog budžeta za ovu godinu. Mi očekujemo da će pomoći našoj službi spašavanja i da ćemo jednostavno sa njim, ako ništa drugo, spasiti život i učiniti im život, ajde kažem, i posao koji rade lakšim. Ono što bih posebno naglasio da prijestolnica nastavlja svoju aktivnost po pitanju boljih uslova rada službe spašavanja i da već očekujem narednim mjesecima ćemo ući u proces energetske efikasnosti i da ćemo riješiti i grijanje ovdje koje je bilo do sad na električnu energiju i da ćemo ga zamijeniti sa peletom. To radimo preko Ujedinjenih nacija UNDP-a, tako da i još jedna aktivnost po ovom pitanju. Komandir Cetinske službe zaštite i spašavanja Peđa Moštrokol zahvalio se na obezbijeđenom vozilu i kazao da će uz pomoć njega uspješnije obavljati svoje zadatke. Samom nabavkom vozila pokazao je gradonačelnik da razumije rad ove službe, da koliko je težak, koliko je bitan i da mi nismo samo mi smo servis građana i da svaki građanin Novog Grada treba da bude siguran i bezbjedan i s ovim vozilom će nam puno olakšati i brže ćemo djelovati i uspješnije obavljati svoje zadatke. Moštrokol se zahvalio i Direktoratu za vanredne situacije koji im je nedavno poklonio čamac za spašavanje. Gradonačelnik Kašćelan se nakon primopredaje specijalnog vozila zahvalio svim pripadnicima službe zaštite i spašavanja i odao im priznanje za njihov rad.